Čovječe, sretan koko citirak. Pa znaš li ti da Milojcin mali, koji ponajbolje zna ove mine, nije otišao na ekskurziju da obilazi ove manastire. Čovječe, a otišli su i Radojcin mali. I od onog malog Miće, i Mićin mali, znaš Miću onog drvošću od ozgo, i Lazin mali, i od onog kolje alkoholčara će zropiti gore, stanuje ludo, skupli on njemu ovaj iz razda, pa da i on ide mali, ovaj ne zna, pije tri dana, ne zna za sebe, a on je moral na ekskurziju, hitno. I ti si čovječe sretan koliko ste jezak. Pa idi ga pozovi. Koga? Pa tog malog što zna najbolje raspored mina. Pa znaju svi on dobro raspored mina, ali svoj će na ekskurziju. Najbolje je zna ovaj Milojcin mali. Pa da, on nije otišao. Pa da, je. Pa da, ali otišao su ovi ostali. Pa dobro, ali pozovi njega. Koga? Pa tog malog. Tog. Pa otišao je, koji, i Radojcin mali otišao, i Lazin otišao, i Mićin. Ovaj, a ovaj što nije otišao? Ona ludo kolje pjano. Ne, oni su skupili za njega pa da i on ide da obilazi manastir. Ali ovaj drugi ovaj. Koji, Mićin? Nije, nego... Mićin mali isto zna dobro. Ali on je otišao na ekskurziju, šta sad ne... A pozovi ovog što nije otišao na ekskurziju! Pa da njega još da zovem! Pa to! Pa ti si srećan koliko si težak! Pa idi ga pozovi! Koga? Pa tog malog! Ne mogu ja. Zašto? Ne mogu ja. Ja moram paziti ovdje parking.